Uprava za indirektno oporezivanje najavila je tužbu protiv Aleksandre Pandurević, poslanice u državnom parlamentu, zbog, kako kažu, neistina o poslovanju uprave. Pandurevićeva je juče optužila SNSD da preko Uprave za indirektno oporezivanje obavlja kriminalne poslove. Kao primjer je navela ugovor između uprave i niskogradnje Laktaši za izgradnju graničnog prelaza kod Gradiške. Pandurevićevu će tužiti direktor Miro Đakula zbog izjave da je nakon odlaska Kemala Čauševića iz Uprave za indirektno oporezivanje nastavljena pljačka, te da se promijenio direktor, ali da su svi učesnici ostali isti. Smišljenim korištenjem Uprave za indirektno oporezivanje u svrhu svakodnevnih političkih sukoba između pripadnika različitih političkih partija, kao i za ličnu promociju poslanika, nanose se nesagledive štetne posljedice i narušava ugled Uprave za indirektno oporezivanje i njenih zaposlenih, što za posljedicu može imati negativan utjecaj na rezultate rada Uprave za indirektno oporezivanje. Pandurevićeva je ukazala na to da Bosna i Hercegovina gradi granični prijelaz na granici sa Hrvatskom na mjestu gdje se Sava ne može preći jer mosta na tom mjestu nema. Bosna i Hercegovina je 2012. godine ratifikovala sporazum sa Hrvatskom o gradnji tog mosta. Ukupna vrijednost gradnje je 30 miliona maraka. Bosna i Hercegovina i Hrvatska su trebale podijeliti ovaj trošak. Po ovom osnovu u 2012. godini za izgradnju graničnog prelaza Gradiška odobreno je ukupno 9,2 miliona maraka. U 2015. dodatnih 5 miliona. U 2016. bi se trebalo izdvojiti također 5 miliona maraka, a u 2017. godini 5,8 miliona. Pravimo granični prijelaz za most koga neće biti, da taj granični prijelaz, gle čuda, pravi niskogradnja iz Laktaša. Sredstva do sada prikupljena, kažu iz Ministarstva transporta i komunikacija Republike Srpske, su prikupljena od dozvola za mobilne komunikacije. No čini se da Hrvatska nije obezbijedila svoj udio, već da je čekala ulazak u Evropsku uniju koja sada ne želi da ulaže u ovaj most. Iz delegacije Evropske unije poručili su da ovaj most nije prioritet na transevropskoj transportnoj mreži jer ne potpada pod kategoriju projekata od zajedničkog interesa. Kažu, gradit će se prelaz kod Svilaja, a ne prelaz za koji je UIO potpisala ugovor sa niskogradnjom iz Laktaša. Da su zato obezbijeđeno im 8,4 miliona maraka i čemu će to služiti, izuzev da niskogradnja izvuče par. Iz SDS-a smatraju da je sramno da ministar financija Republike Srpske Zoran Tegeltija i ministar financija i trezora BiH Nikola Špirić nisu učinili ništa da spriječe, kako kažu, zloupotrebu u Upravi za indirektno oporezivanje. Iz uprave poručuju sve se radi u skladu sa odlukama Savjeta ministara, a da su odobrena sredstva prošla parlamentarnu proceduru.